Od poslednjeg izveštaja u našoj zemlji testirane su uzorci 5446 osoba, od kojih je 222 bilo pozitivno na prisustvo ovoga virusa. U ovom momentu ukupno je hospitalizovano 2517 pacijenata. Na respiratoru se nalazi ukupno 79 pacijenata. Nažalost, od našeg poslednjeg izveštavanja do 15 časova umrle su još 6 osoba kao posljedica infekcije ovim virusom, od koga su 3 osobe bile muškog i 3 osobe ženskog pola. Ukupan broj preminulih osoba od početka epidemije jeste 168. Ukupan broj izlečenih građana do ovog momenta jeste 1260.